Aprila meseca 1991. godine, rano ujutru, iz Luke u Vladivostoku, krenula je natovarena železnička kompozicija koja je saobraćala od istočne Azije do jedne skandinavske zemlje. U rejonu Krasnojarska voz su zaustavili pripadnici sovjetske kontraobaveštajne službe. Oni su u jednom od kontejnera otkrili tehnička sredstva namenjena za presretanje radio talasa, analizu radijacijske situacije i fotofilmsko snimanje. Kontraobaveštajci su smatrali da strane obaveštajne službe interesuju najnovija dostignuća sovjetskih konstruktora i to u oblasti borbenih raketnih železničkih sistema. Znali smo da iza svega stoje Amerikanci, ali druga služba je imala zadatak da se time bavi. Tada je naš KGB dobro odreagovao. Toliko veliki interes američke obaveštajne službe za borbeni železnički sistem mogao se objasniti činjenicom što su se u njegovim vagonima nalazila tri lansirana mehanizma interkontinentalnih balističkih raketa Movens, maskirana u obične hladnjače. Svaka raketa imala je 10 nuklearnih bojevih glava sa individualnim navođenjem. Ukupna moć ovog sistema bila je 900 puta jača od atomske bombe bačene na Hirošimu. Zbog razorene moći koju ima, ova raketa je na zapadu nazvana Skalpel. Borbeni železnički raketni sistem predstavlja najsavremeniji raketni sistem četvrte generacije. Ruski železnički raketni sistemi bili su 18 godina na borbenom dežurstvu. Njihova tajna ni do dan danas nije otkrivena. Sredinom 19. veka prvi put se u Americi pojavila ideja da se naoruža železnica. U građanskom ratu između severa i juga u bici kod Richmonda bio je upotrebljen top od 32 funte instaliran na železničkoj platformi sa 4 točka. Međutim, otadžbina prvog pravog oklopnog voza bila je Južna Afrika. Zemlja u kojoj je na prelazu između dva veka buknuo Anglo-Burski rat. Početkom Prvog svetskog rata 1914. godine u Rusiji se pojavila ovakva tehnika. Naša zemlja je jedina država u svetu koja i danas posjeduje specijalne vojno-oklopne ešalone. Mi ćemo biti prvi koji će govoriti o oružju na železničkim platformama. Čućete do sad nepoznatu priču o blindiranim vozovima i artiljerijskim mehanizmima najvećeg kalibra. Otkrićemo vam tajne borbenih sistema sa balističkim raketama Maladec i šta specijalni vozovi rade na Severnom Kavkazu. Vozovi za posebnu namenu. Na dan 2. novembra 1917. godine iz Petrograda su krenuli železnički ešaloni na kojima se nalazila revolucionarna armija. Ona je trebala da uspostavi sovjetsku vlast u Moskvi. U štabu odreda nalazio se mornar Anatolij Železnjakov, koji se istekao pri hapšenju privremene vlade. On je tokom putovanja dobio hitno naređenje da zaustavi oklopni voz koji je jurio da pomogne moskovskim belogardejcima. Nakon nekoliko časova praćenja, baltički mornari su sustigli voz i uhvatili neprijatelja. Anatolij Železnjakov je preuzeo komandu nad oklopnim vozom koji je postao prvo sovjetsko utvrđenje na točkovima. Nakon toga, ovaj voz je učestvovao u borbama protiv belogardejaca na linijama odbrane Petrograda i na jugu Rusije. Ovi istorijski događaji su bili ekranizovani, a snimljen je igrani film Mornar Železnjak. Glavnu ulogu u tom filmu fenomenalno je odigrao glumac Anatolij Kotenjov. Bez obzira što je oklopni voz bio specijalno napravljen za potrebe snimanja, na njemu je sve bilo kao u realnosti, platforme, lokomotiva i pravo oružje. Otvorite vatru iz svih mitraljeza. Bežimo u vražiju mater. Pređite u punoj brzini. Tokom snimanja kadrova pogibije mornara Železnjaka dogodila se nesreća. Pragovi nisu izdržali težinu voza i on je skliznuo sa šina. Nije svaka pruga u stanju da izdrži oklopni voz. Možete da zamislite kako je izgledala sva ta pucnjava. Ali ljudi su verovali i žrtvovali svoje živote, postavljali su džakove sa peskom tuž oklopa. I ukrepljali kak mogli i miški s peskom i branja i sve što ugodno. Ubrzani razvoj oklopnih vozova odigrao se za vreme građanskog rata.
Nakon toga oni su postali udarna pesnica Crvene armije, a njihov broj je dostigao oko 200 vozova. Njihova najčešća varijanta bili su udarni oklopni vozovi tipa A. Japanska armija je 18. septembra 1931. godine okupirala Mandžuriju. U narednoj fazi Japan je planirao da okupira i sovjetski Daleki istok. Dve godine kasnije Hitler je došao na vlast u Nemačkoj. Rukovodstvo SSSR-a je zbog pretnji sa istoka i zapada bilo primorano da jača granice, uključujući i najosjetljivije pomorske delove. Morali smo da iskoristimo ideju da železničke platforme pripremimo za pomorsko oružje velikog kalibra. To je pomoglo da se formira ne samo obalska straža koja je koristila oružje velikog kalibra, već i da je koristimo u borbi protiv neprijateljskih brodova. To je bila prilično pokretna obalska straža, sposobna da dejstvuje duž čitave naše obale. Železnički artiljerijski sistemi postali su novi tip oružja. Oni su proizvedeni u konstruktorskom birou Leningradskog metalurškog zavoda pod rukovodstvom Aleksandra Dukeljskog. Ova supermoćna oruđa i haubice imali su kalibar od 180 do 500 mm, što je omogućavalo da dejstvuju na udaljenosti do 120 km. Svaka baterija bila je svojevrsna železnička kompozicija u čijem sastavu su bila po tri transportera i još toliko vagona sa borbenim stanicama, šest vagona sa skladištem municije i granata, dva vagona za upravljanje vatrom i smešte ljudstva. Legendarni pomorski transporter TM-1-180 bio je najkorišćeniji, ali i najbolji sovjetski artiljerijski sistem. Za proizvodnju železničkih artiljerijskih oruđa često su se koristile dizalice neizgrađenih linijskih brodova. Na transporter TM-1-180 ugrađivali su serijsko oruđe sa poznate krstarice Kirov, a njegov kalibar od 180 mm omogućio je da se koriste granate teške i po 100 kg. To je bila prva artiljerijska naprava čiji je čeoni deo bio zaštićen oklopom debljine 40 mm. Važna specifičnost bila je u tome što transporter nije morao da ima betonsku osnovu. Transporter se na celoj deonici prilikom dejstva mogao rotirati. Tokom patroliranja Baltičke obale, ovih 12 oruđa moglo je da unakrsnom vatrom kontroliše ušće Finskog zaliva na udaljenosti od 100 km. Već u julu 1941. godine Veliki otadžbinski rat bio je rat širokih razmera. To je nateralo sovjetsko vojno rukovodstvo da pristupi masovnoj izgradnji oklopnih vozova. Od oktobra 1941. godine njenom organizacijom bavila se glavna uprava za auto-oklopne tenkove Crvene armije. U širokoj upotrebi bili su laki vozovi sa dve osovine OB-3 namenjeni za artiljerijsku podršku krilnim armijama, kao i novi vozovi opremljeni protivavionskim mitraljezima za zaštitu ešalona od udara iz vazduha. Interesantno je što su sa nemačkim avionima ponekad uspešno izlazili na kraj i oklopni vozovi sa topovima srednjeg kalibra. Nemci su imali avione Focke Wulf 190 sa dva posebna avionska trupa. Mi smo taj avion nazivali Ram. Obično bi poletali zorom radi izviđanja neprijateljske teritorije, a u suštini oni su nas pratili. Nemački pilot koji je izviđao sovjetski oklopni voz nije znao za njegove vatrene mogućnosti. Uskoro je to skupo platio. Smeli smo da podižemo cevi pod uglom do 70 stepeni. I kad su nam naredili da otvorimo vatru po tom avionu, opalili smo jednom pa drugi put i videli kako se avion pali. Nismo znali koga je od nas pogodio. Мы сделали выстрел, один, второй, и вдруг он загорается. Кто из нас подбил его, мы не знаем. В годы войны на бронепоездах... За время рата на оклопне возове нису инсталлировали само топовые митраљезе, već и системе ненавођене артиљерије, као и куполе са тенковском опремом. Без обзира на оклоп који је био дебео до 180 мм, рок употребе оклопних возова био је изузетно кратак. Brzometna nemačka artiljerija, tenkovi i avijacija bili su osnovni neprijatelj. Oklopni voz je veoma ranjivo oružje. On može biti brzo uništen. Navešću samo jedan primer.
U Drugom svetskom ratu ukupno je u borbama učestvovalo 470 vozova, a rat je preživelo 90 ili 80 vozova. Za samo nekoliko minuta oklopni voz može biti uništen. A осталось действующих всё что-то 90 или 80. Жизнь при непоезде исчисляется минутами. У битками се истакла и железничка артиљерија. Мобилност покретне артиљерије задавала је немцима много муке. Поверљиво. 12. май 1942. године Ленинград. Команданту артиљерије Ленинградског фронта генерал-мајору Одинацову. Artiljerci naše brigade oborili su nemački izviđački avion. Zarobljeni pilot je na saslušanju izjavio da je njegov zadatak bio potraga za novim ruskim neuhvatljivim artiljerijskim sistemom Barbakadze. Nadporučnik Barbakadze bio je komandant 12. baterije u čijem sastavu su bili transporteri TM-180. Od februara ove godine artiljerci su uništili do 20 neprijateljskih objekata. Komandant 101. mornaričke brigade železničke artiljerije, general major Dmitrijev. Prilikom juriša na Sevastopolj 5. juna 1942. godine, Nemci su prvi put protiv sovjetske armije upotrebili najveći top u svetskoj artiljeriji, železničko oružje Tor, kalibra 807 mm. Njegova visina dostizala je visinu 10 ospratne zgrade, dok je težina bila 1500 tona. Tokom jednomesečne opsade Sevastopolja, nemački carski top ispalio je oko 40 plutuna teških po 7 tona. Međutim, upotreba ovog oruđa nije bila efikasna. Zato su odlučili da Toru vrate u Nemačku. Ovo oružje je imalo moralni značaj. Ogromne granate nisu bile toliko efikasne koliko su delovale na ljudsku psihu. Za vreme Drugog svetskog rata sovjetski oklopni vozovi nisu bili korišćeni samo kao sredstvo za vatrenu podršku pešadiji, već kao pokretna komandna mesta. Kasno popodne 1. septembra 1943. godine iz stanice u Kuncevu otputovala je neprimetna železnička kompozicija. Ona je s polja izgledala kao obični teretni voz, ali pored vagona natovarenih drvima i šljunkom, on je imao i poseban vagon. Za njega je čak i u Kremlju znao samo mali broj ljudi. Ovo je bio salon vagon za Josifa Staljina, bez raskošnog nameštaja, ali sa svim što je bilo neophodno za rad i odmor maršala. Kuhinja, kupatilo i veliki dnevni boravak. To je bio veoma specifičan vagon. Bio je blindiran i težak 85 tona. Retko ko zna da je vrhovni komandant samo jednom putovao na front. Voz se zbog bezbednosti kretao samo noću. Zato je udaljenost od 200 km do Smoljenska prešao za 2 dana. U sovjetsko vreme ovakve vladine vozove nazivali su salonski vozovi. Oni postoje i dan danas. SSSR i SAD krajem 40. godina dobijaju novu vrstu oružja, rakete. One su bile izuzetno brze, imale su veliki domet i visoku preciznost. Za ovako oružje oklopni vozovi su bili veoma laka meta, a železničko oruđe je postalo veoma neefikasno. Tako su tvrđave na točkovima otišle na otpad, dok je artiljerijsko oruđe krupnog kalibra bilo konzervisano. Vozovi su postojali do početka 60. godina, sve do nesrećnih Hruščovljevih reformi, kad je bilo objavljeno da je pomorska artiljerija odslužila svoj vek i da u potpunosti prelazimo na rakete. Kod Damanskog ostrva u primorskom kraju i kod jezera Žalanaško, kod Semipalatinska, 1969. godine počinju da besne pogranični sukobi između Kine i SSSR-a. Tokom trajanja pograničnih sukoba u leto 1969. godine, Sovjetski savez i Kina su izgubili više od 200 vojnika. Teritorijalne pretenzije kineskog rukovodstva naterali su Ministarstvo odbrane SSSR-a da pojača vojnu grupaciju na Dalekom istoku.
Damansko ostrvo je bilo prekretnica u našim odnosima. Ono što se događalo na granici sa Kinom, gde je na jednoj strani granice bilo 50 miliona ljudi, a na drugoj strani granice neposredno nekoliko stotina miliona ljudi, bila je ozbiljna pretnja za naš daleki istok i Sibir. Teški oklopni vozovi ponovo su bili uključeni da obezbede nezaštićenu transsibirsku železničku magistralu, koja je na nekim mestima prolazila na samo desetak kilometara od sovjetsko-kineske granice. Na Harkovskom zavodu za mašinogradnju 70. godina proizveli su nekoliko jedinica ovih vozova, od kojih su četiri sastava upućena na daleki istok. Svaki voz je bio sastavljen od više elemenata koji su imali borbene module koji su bili u stanju da samostalno dejstvuju. Oklopni borbeni moduli sastojali su se od manevarske lokomotive, dve platforme na kojima su se nalazili tenkovi T-62 i oklopnih vagona za posadu. Kompozicija oklopnog voza sadržala je i osnovnu lokomotivu, komandno-štabski vagon sa centrom veze i otvorene vagonske platforme sa protivvazdušnim topom i prenosnim raketnim sistemima, dve amfibije i 8 oklopnih transportera. To je zaista veoma moćno vatreno oružje koje je bilo u stanju da pokriva živu silu. Bilo je u planu da oklopni voz ostavi nekoliko borbenih modula duž magistralnog puta od kojih bi svaki bio u stanju da kontroliše zonu odgovornosti veličine do 100 km, dok bi sam oklopni voz mogao da obezbeđuje zonu veličine do 500 km, što je jednako udaljenosti od Irkutska do Ulan-Udea. Srećom, tokom 25 godina njihovog postojanja nije bilo potrebe da oklopni vozovi budu upotrebljeni. Strogo poverljivo, 10. januar 1980. godine, Moskva, generalnom sekretaru CK KPSS, Leonidu Brežnjevu. Preko operativnih kanala dobijena je fotografija železničkog voza na kom se nalazila interkontinentalna balistička raketa MX. Smatramo da ovu kompoziciju odlikuje velika mobilnost i prikriveno kretanje što ga čine otpornim na ubojna sredstva. Predsjednik KGB SSSR Juri Andropov. Informacija o američkom borbenom železničkom raketnom sistemu potvrdila je da je put koji su izabrali sovjetski konstruktori bio ispravan. Zato su oni pre 21 godinu u Dnjepropetrovsku započeli rad na stvaranju vlastitog sistema. Konstruktorski biro Južni pristupio je izradi četvrte generacije raketnih bojevih sistema. Radi raznolikosti predloženo je da se od rakete RT-23 bazirane u silosima pristupi izradi borbenog železničkog raketnog sistema koji će imati interkontinentalni domet, visoku preciznost i borbenu gotovost. Izrada borbenog železničkog raketnog sistema koji je u stanju da se brzo kreće železničkom prugom i lansira interkontinentalne balističke rakete bila je moguća zahvaljujući visokom nivou tehnološkog razvoja kojeg je u to vreme dostigla vojna industrija Sovjetskog saveza. Mnogi su pre 35 godina ovakve projekte doživljavali kao šalu ili naučnu fantastiku. Многими людьми воспринимались как шутка или фантастика. Voz juri 100 km na sat. Pratite me. Na putu se nalazi reka, nema mosta. Voz se polako podiže u vazduh, preleće reku i spušta se tačno na šine. Lokomotiva pušta moćnu količinu vodene pare i voz odlazi. Точно на рельсы. Паровоз пускает по себе мощную струю отработанного пара и пару по пару. Akademik Vladimir Utkin je postao glavni konstruktor borbenog železničkog raketnog sistema. Vladimir Utkin je bio erudita i veoma emotivan čovek. Svaku pripremu lansiranja rakete doživljavao je veoma emotivno, a pre testiranja raketa noćima nije spavao. Za vreme lansiranja rakete bio je potpuno koncentrisan, on nije bio pušač, ali ako je lansiranje bilo uspešno, govorio bi mi, Arture Vladimiroviću, ako imaš cigaretu, daj da zapalimo. Raketa železničkog sistema trebalo je da prilikom eksploatacije ima bezbedniji motor na čvrsto gorivo. U konstruktorskom birou nisu imali rešenje za ovaj problem, ali uz ogroman napor takav motor je ipak bio napravljen. Da bi se dobila lakša raketa, bili su potrebni novi materijali.
Osim toga, ona nije smela da bude duža od običnog vagona hladnjače. Obzirom da u Dnjepropetrovsku nisu proizvodili tako male vagone, konstruktori su odlučili da uklone mlaznice na samom motoru, iako to u svetskoj raketnoj industriji nije bilo poznato. Vladimir Utkin je uvek lično učestvovao u testiranjima svojih izuma, ponekad uz rizik po sopstveni život. Bili smo na komandnom mestu i raketa je izašla i jednom harkovskom preduzeću se potkrala greška. Osnovni motor se nije aktivirao. Raketa je upala u silos i eksplodirala. Vladimir Utkin nije izgubio samo kontrolu. On je brzo preduzeo mere, tako da program lansiranja nije bio zaustavljen. Uporedo sa testiranjima raketa u Plisecku, pod rukovodstvom mlađeg brata Vladimira Utkina, Alekseja, u Leningradu je napravljen lansirni sistem za rakete na železničkim platformama. Konstruktori su po prvi put u svetu morali da reše niz gotovo nerešivih zadataka. Raketa teška 100 tona morala je da bude transportovana u vagonima koji su pravili veliko opterećenje na kolosek koji je bio prilagođen samo za standardne težine putničkih i teretnih vozova. Tada je Aleksej Utkin smislio originalno rešenje. On je u jednu celinu spojio tri vagona i na njih postavio lansirnu rampu. Uz vagon sa lansirnom rampom išla su još dva vagona, jedan komandni vagon i drugi vagon za snabdevanje energijom. Na taj način je težina bila raspoređena preko mehanizma za prenos težine i preneta na druga dva vagona. Na taj način je težina rakete bila smanjena u odnosu na njenu osu. Ministarstvo saobraćaja takođe je bilo uključeno u rešavanje problema smanjivanja opterećenja težine voza na šine. Ovi vozovi nisu mogli da patroliraju na određenim deonicama pruge, jer su na magistralnim prugama uglavnom bile postavljene šine R43. Zato je vlada izdala nalog Ministarstvu saobraćaja da postavi jače šine, R65. Morali smo da promenimo i pragove koji su bili u stanju da izdrže pojačano opterećenje. Svaki oklopni železnički raketni sistem formacijski je bio raketni puk, u čijem sastavu su bile po tri lokomotive i 9 vagona. Tri vagona činile su lansirne rampe i rakete, dok su u drugim vagonima bili komandno mesto, autonomni sistem za snabdevanje energijom i svim ostalim potrebama, kao i poseban vagon za posadu. Svaki lansirni modul mogao je nakon odvajanja da ode do specijalno pripremljenih položaja i tako stvori disperzivni način primene ovog raketnog sistema, što je omogućilo da bude manje ranjiv u odnosu na neprijatelja. Raketa Molodec mogla je da bude lansirana za 25 minuta. Vagon na kom se nalazila raketa morao je pre starta da bude ukopan, dok je prilikom podizanja krova na vagonu specijalno ustrojstvo prekidalo strujni tok i pomeralo kontaktne vodove u stranu. Da vagon i pruga ne bi bili oštećeni od strujnog potiska i izduvnih gasova, raketa je bila lansirana takozvanim hladnim startom, koji je omogućavao da se raketni motori aktiviraju tek kad raketa izleti iz lansirne rampe. Potom je na određenoj visini barutni akcelerator zaokretao raketu da bi se u tom trenutku aktivirao motor koji određivao pravac kretanja rakete. Zatim su se otvarali prvi, drugi i treći stepen. Svaki stepen je usmeravao određeni bojevi blok na konkretan cilj. Čim bi se odvojio prvi stepen, on bi pao na unapred pripremljenu teritoriju u Arhangeljskoj oblasti, drugi stepen je imao svoje mesto pada negde u Severnom ledenom okeanu, dok je treći stepen padao neposredno na bojno polje. Prvi oklopni železnički raketni sistem pod šifrom B450 bio je 1987. godine stvoren da vrši borbeno dežurstvo u trajanju od 45 dana. Strogo poverljivo, 25. oktobra 1987. godine, Washington predsjedniku SAD George Bushu. U skladu sa bilateralnim sporazumom o kontroli strateškog naoružanja, 20. oktobra ove godine Sovjetski savez je predstavio novi železnički raketni sistem. Prostor na kom je bio prikazan snimio je naš izviđački satelit. Nakon što je otišao sa pokazne stanice, više nije bilo moguće kontrolisati voz i njegovu dalju maršrutu. Direktor CIA, William Webster.
директор ЦРУ Уильям Уэбстер. Čitava grupacija od 12 američkih izviđačko-špijunskih satelita, počev od kraja od 80. godina, stalno je pokušavala da prati sovjetski oklopni železnički raketni sistem na borbenom dežurstvu. Međutim, to je bilo i suviše komplikovano, jer su ovi vozovi imali velike manevarske sposobnosti. Svaki ovaj specijalni sastav mogao je za 24 časa da pređe rastojanje od 1000 km. Čim bi dobio borbeno naređenje, on je morao da se zaustavi u bilo koje tačke maršrute, obavi odgovarajuće operacije i izvrši lansiranje. Nuklearni paritet između SSSR-a i Sjedinjenih država, narušen instaliranjem američkih raketa Pershing u Evropi, ponovo je bio uspostavljen pojavom borbenih železničkih raketnih sistema. Nije uspeo pokušaj Pentagona da napravi svoju verziju ovog oružja. U sastavu sovjetskih raketnih jedinica strateške namene bile su formirane tri divizije, koje su bile naoružane bojevim železničkim raketnim sistemima. Ovaj unikatni borbeni železnički raketni sistem sa balističkim raketama Maladec služio je oko 20 godina, a nakon isteka tog roka sistem je bio demontiran. Vlada Ruske federacije donela je 11. decembra 1994. godine odluku da u Čečeniju pošalje federalnu armiju radi uspostavljanja ustavnog poretka. Železnički saobraćaj između Čečenije i Federalnog centra Rusije bio je prekinut u decembru 1994. godine. Operativna grupa, na čijem je čelu tada bio general Nikolaj Košman, dobila je naređenje da hitno uspostavi saobraćaj na severnom pravcu železničke pruge na deonici od Kislijara do Groznog. Kada je na mesto komandanta grupacije došao general Anatolij Vasiljević Kvašnjin, koji je ujedno bio i komandant vojnog okruga, razmatrali smo pitanje prebacivanja i angažovanja oklopnih vozova. Međutim, teški oklopni vozovi nisu mogli brzo da pređu u ogromnu udaljenost od Zabajkalja do Čečenije. Njihova brzina bila je samo 40 km na sat. Da bi ova kabasta tehnika bila prebačena, Ministarstvo saobraćaja moralo je u potpunosti da izmeni železnički red vožnje. Da bi komanda železničke armije izvršila naredbu na vreme, morala je da formira svoj specijalni voz. Nama je najvažnije bilo da sačuvamo živote vojnika, podoficira i oficira. Ogromnu pomoć u formiranju i izradi oklopnog voza pružio nam je prvi zamenik načelnika Severno-Kavkaske železnice, sada već pokojni Vadim Feldman. On je tada pomogao da pronađemo oklopne platforme i vagone. Naoružanje prvog specijalnog voza, koji je ujedno postao nova vrsta železničke borbene tehnike, bila su samo dva borbena vozila pešadije postavljena na vagone. Njima su pridodati vagoni sa posadom i rezervnim delovima. A da bi lokomotiva bila bezbedna, nju smo dodatno ojačali džakovima cementa i oklopom. Zaštićene osovine bi udarale o šine. Ako bi naletele na minu, ona bi eksplodirala pod točkovima platforme. Potom bi točkovi bili zamenjeni i voz bi krenuo dalje. U sastavu kompozicije uvijek su bili vagoni sa rezervnim delovima. Specijalni voz broj 1, koji je na brzinu proizveden, pošao je 30. decembra na borbeni zadatak. Već 13 dana njegovoj posadi je bilo naređeno da deminira most na reci Terek i obnovi železnički saobraćaj. Da bi zadatak bio izvršen, bila je potrebna armijska podrška. Odmah sam izdao naređenje da 200 pripadnika specijalne jedinice OMON zauzme desnu obalu reke i da se tamo ukopaju sa zadatkom da kontrolišu oba putna pravca. Demineri specijalnog voza onesposobili su 16 protivtenkovskih mina i na obližnju stanicu prebacili dve cisterne goriva koje su teroristi koristili da bi pojačali snagu eksplozije. Da bi pripadnici specijalnih jedinica koji su obezbeđivali objekat bili bezbedni, iz Gudermesa su za te svrhe bili doveženi pesak i železnički pragovi.
Ispostavilo se da to nije bilo uzalud, obzirom da su teroristi spremali napad. I zaista, negde oko 16:30 iz pravca Gudermesa bio je upućen sastav sa 12 vagona i lokomotiva koja je na začelju gurala čitavu kompoziciju prema mostu. Oni su mislili da su tamo cisterne koje su trebale da eksplodiraju. Dogodila se snažna eksplozija. Platforme su primile udar i sve je popadalo ispod mosta. Uskoro smo shvatili da se teroristi na ovome neće zaustaviti. Zato su železničari demontirali šine i usmerili ih ka polju. Nakon nepuna dva sata, oko 16 vagona iz istog pravca uputilo se prema mostu, ali su završili u jarku. Teroristi su otvorili rafalnu paljbu u želji da po svaku cenu zauzmu most. U neravnopravnom odnosu snaga, armija i železničari pribegavaju lukavstvu. Oni su na obližnju stanicu doterali nekoliko dizel kamiona marke Kraz, čiji su motori radili na maksimalnom obrtaju, stvarajući tako zaglušujuću buku. Za to vreme starešina operativne grupe razgovarao je sistemom radio veze sa svojim podčinjenima, namerno plasirajući dezinformaciju, nadajući se da će teroristi presresti razgovor. Moja radio lozinka bila je veliki. Pitali su me šta ste dobili. Odgovorio sam sve. 5 velikih i 7 malih kutija. Mala kutija je bila tank, a velika oklopno vozilo. Ova informacija je otreznila teroriste koji su prestali sa pokušajima da zauzmu most. Nakon toga, u sastavu grupacije železničke armije u Čečeniji pojavio se još jedan specijalni voz. Tokom borbenih dejstava u Prvom Čečenskom ratu, specijalni vozovi su omogućili da se obnovi železnički saobraćaj u ovoj republici. Oni su 3 godine kasnije ponovo bili angažovani. Železnička armija je od prvog dana kontrterorističke operacije na Severnom Kavkazu bila angažovana da snabde vojsku sa svime što je neophodno. Obezbedi transport i zaštiti železničke objekte na severno-kavkaskoj deonici železničke pruge oko grada Groznog. Za te namene proizvedeno je 5 novih specijalnih vozova. Ovaj voz se sa pravom može smatrati nasljednikom oklopnih vozova iz sovjetskog perioda. Nije slučajno da ovakvi sastavi železničke armije obavljaju borbene zadatke u zoni antiterorističkih operacija na Severnom Kavkazu. Oni služe za razminiranje pruga i mostova, za inženjersko izviđanje i praćenje vojnih tereta. Zahvaljujući satelitskoj vezi i navigaciji, komandant specijalnog voza u stanju je ne samo da prognozira bezbednu maršrutu, već i da razgovara sa pretpostavljenom komandom u režimu zaštićene veze. Oklop deljine 200 mm štiti ljudstvo od snajperske vatre i mitraljeza velikog kalibra. Voz je naoružan i tenkom T-62 mitraljezom AGS-17 Plamen i teškim mitraljezom Utios. Voz od daljinskog aktiviranja eksplozivnih naprava štiti specijalni vagon za radioelektronsku borbu. Da bi se izbjegle postavljene mine, na početku kompozicije nalaze se 2 vagona, jedan sa šljunkom, a drugi sa mitraljeskim gnezdom. Specijalni voz Bajkal dobio je 12. jula 2002. godine naredbu komandanta operativne grupe da obezbedi i sprovede posebno važan ešalon od stanice Mozdok do Hankale. Na vozu se nalazilo 200 tona minsko-eksplozivnih sredstava. Na osnovu informacija obaveštenih službi, teroristi su se spremali da voz podignu u vazduh. Komandant Bajkala trebalo je da prvi primi udar i da pritom izvrši zadatak. U roku od 40 minuta morao sam ponovo da osposobim voz, bez obzira gde da me pogode, na početku, sredini ili kraju. Po svemu sudići da bi me gađali pozadi, da bi me odsekli od specijalnog voza. Čim je Bajkal krenuo svojom maršrutom, osmatrač na prvoj platformi specijalnog voza otkrio je da je neprijatelj napravio zasedu u šikari pored puta. Komandant je odmah naredio da se otvori vatra iz svog raspoloživog oružja. Posle vatrenog odgovora teroristi su bili uništeni, nakon čega su izviđači i inženjerije na toj deonici puta otkrili i uništili 2 aktivirane mine. Nakon ovoga, Bajkal je uspešno ispratio ešalon sa vrednim teretom na njegovo odredište.
Primer ovog službenog borbenog zadatka sledile su i druge jedinice koje nisu bile ništa manje odgovorne. Na borbeno dežurstvo upućuju se po pravilu dva specijalna voza koji kreću jedan za drugim na udaljenosti od jedne skretnice jedan od drugog. Glavni voz obezbeđuje drugi voz koji se kreće za njim, a u kojem se nalazi teret i ljudstvo. Na prvim platformama nalaze se demineri koji, ukoliko je to neophodno, brzo obavljaju potpuno deminiranje železničke deonice. Ranije smo zaduživali detektore za mine, a obzirom da tehnologija napreduje, sad pored detektora za mine imamo detektore za otkrivanje mina za navođenje. Snabdeli su nas specijalnom tehnikom koja među aparatima otkriva radioelemente. Teroristi stalno smišljaju nove vrste minsko-eksplozivnih sredstava i metode borbe protiv ruske železničke tehnike. U jesen 2002. godine specijalni voz Bajkal otišao je na redovno dežurstvo. Na jednoj od skretnica Bajkal se zaustavio i stao pored velikog vojnog ešalona. Išao je ešalon sa tehnikom u čijem sastavu se nalaze dve borbene osmatračnice u određenim vagonima. Tamo se nalazila naša oprema. Teroristi su dugo čekali ovako velik plen. Za njih bi bila veća sreća da su odjednom uspeli da dignu u vazduh dve železničke kompozicije koje su zatekli na istoj stanici. Međutim, neprijatelj nije uzeo u obzir mogućnosti snažnih generatora za elektronsko ometanje koji su bili instalirani na specijalnom vozu Bajkal i koji su blokirali sve daljinske radioupravljače za aktiviranje minsko-eksplozivnih sredstava u radijusu od 50 metara. Eksplozija se ipak dogodila nekih 5-6 vagona dalje, na stotinak metara udaljenosti od njih. Niko od ljudi nije stradao, jedino je oštećen jedan kamion marke Ural, koji je pao sa vagona i skliznulo ga sa šina od siline eksplozije. Bio je izvršen još jedan zadatak u kojem je učestvovao specijalni voz. Osim Bajkala, na teritoriji Čečenske republike i dan danas uspešno dejstvuju vozovi Amor, Terek, Don i Kozma Minjin. Letonija 29. novembra 2006. godine. U Rigi je završen samit šefova država članica NATO. Na samitu je razmatrana vojna strategija NATO pakta u narednih 15 godina. Određeno je da snage ovog bloka imaju pravo da istovremeno učestvuju u dve operacije globalnih razmjera i 6 lokalnih. U te svrhe biće formirane jedinice za brzo reagovanje. Šefovi NATO zemalja potpisali su sporazum o neposrednoj blizini ruske teritorije. U slučaju zaoštravanja situacije oko njenih granica, rešenje bilo kog konflikta neće biti moguće bez učešća železničke armije. Kod nas se sve užurbano razvija i mi ne zaostajemo u tom razvoju. Može se vidjeti kvalitet i kvantitet pokretnih sastava naših specijalnih vozova. Radimo na razvoju povećane bezbednosti prevoza posade. Da bi zadaci koji su bili postavljeni pred železničku armiju Rusije bili rešeni, u novom državnom programu naoružavanja koji je bio usvojen do 2015. godine, uzete su u obzir i njihove potrebe. Borbena tehnika na železničkim platformama originalni je know-how ruske armije. Oklopni vozovi, artiljerijski i raketni sistemi predstavljaju strašnu silu koja je bila primenjivana u svim najkritičnijim trenucima u istoriji zemlje. To je diktirala istorijska i geografska situacija oko najveće teritorije na svetu. Podsećamo da je ukupna dužina pruge u Rusiji duga 140.000 km, tako da ona može da opasa našu zemlju 3,5 puta oko ekvatora. Pretnja od međunarodnog terorizma diktira da se sačuvaju železnička vojna tehnika i jedinstvene tehnologije njene upotrebe. Nije uzalud američki pisac Richard Bach govorio da bi se sprečile nadolazeće nesreće, treba gledati daleko u budućnost.